Smatramo da je ovakav način rada američke administracije kojim vrše pritisak na najviše zvaničnike u Republici Srpskoj mnogo šteta na ukupne odnose u BiH, zaključeno je danas na sastanku čelnih ljudi vladajuće koalicije SNSD-DNSSP. Uvođenje sankcija predsjedniku Republike Srpske od strane SAD-a može samo razvijati nove sporove i retoriku koja će opterećivati odnose u Bosni i Hercegovini umjesto stabilizacije i rješavanja ključnih problema, istakao je lider SPA Petar Đokić. Mi očekujemo da evropske države neće prihvatiti poziv Sjedinjenih američkih država i da neće biti proširenja takvih sankcija na druge evropske države. Ako bi se to i desilo, to će svakako uticati negativno na dalje procese evropskih integracija u koje je ušla Bosna i Hercegovina, zato što se ovdje ne radi samo o Miloradu Dodiku kao predsjedniku jedne političke stranke, nego se radi o Miloradu Dodiku koji je predsjednik Republike Srpske, koga su legalno dva puta na izborima birali građani Republike Srpske, i sankcije koje se uvode prema predsjedniku Republike Srpske se shvataju i kao sankcije koje se uvode protiv Republike Srpske. Predsjednik socijalista Petar Đokić, koji je inicijator današnjeg sastanka ispred vladajuće koalicije, rekao je da očekuje da sankcije Dodiku budu ukinute. Iz vladajuće koalicije naveli su da nisu govorili detaljnije o zahtjevima za proglašenje američke ambasadorke u BiH nepoželjnom osobom. Nismo o tom pitanju na takav način danas govorili, mi smo samo kazali da je ta inicijativa otišla prema ministru spoljnih poslova Bosne i Hercegovine, oni treba da odgovore imaju ili nemaju za to uslove ili ne, a vi znate da agremane za rad ambasadora jedne zemlje prima predsjedništvo Bosne i Hercegovine ili odabrani ili imenovani i ovlašteni član predsjedništva, to ne rade entitetski predsjednici, prema tome logično je i kakva eventualna aktivnost može dalje uslijediti po tom pitanju. Dejtonski mirovni sporazum je dovoljno širok, ima okvir u okviru koga se može potpuno normalno, mirno i stabilno raditi. Mislim da Sarajevo, zvanično Sarajevo, to je sada moj lični stav, treba da izvuče pouke iz ovog procesa i da Izetbegović i svi tamo koji ga podržavaju prestanu da posmatraju ovu zemlju kao ringlu na koju treba dodavati ulje. Govoreći o apelaciji narodnih poslanika u Narodnoj skupštini i Ustavnom sudu BiH za ocjenu ustavnosti zakona i opštih pravnih akata koje je Parlament Federacije BiH usvojio od konstituisanja posle izbora 2014. godine, Đokić očekuje da budu proglašeni neustavnim. Ako Ustavni sud bude radio principijelno kako oni smatraju da jesu do sada radili ili kako misle da treba da rade, onda je logična odluka koju treba da donesu, a to je da proglase da je federalni parlament radio na neustavan način. I to je ono što se očekuje ako ćemo govoriti o pravu. Ako ćemo govoriti o selektivnoj primjeni prava, a toga je bilo u ovoj zemlji, onda je moguće neka druga odluka da se donesu. Predstavnici vladajuće koalicije SNSD, DNS i SP najavili su da će podržati aktivnosti kojima će biti obezbjeđen veći i brži ekonomski rad Republike Srpske, posebno u dijelu reformi koje će biti sprovedene u javnim preduzećima. Daćemo puni doprinos provođenju ekonomskih reformi do 2018. godine, poručuje danas predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić.